Republička izborna komisija objavila je preliminarne rezultate izbora za nacionalne savete manjina koji su održani u nedelju 13. novembra. Na osnovu zapisnika saobrađene većine biračkih mesta kada je reč o glasanju pripadnika manjina, koje pretežno žive na jugu i jugoistoku Srbije, albanskoj nacionalnoj manjini, Demokratska partija osvojila je 12,2%, Partija za demokratsko delovanje 30,3%, Pokret za demokratski progres 18,6%, Alternativa za promene 23,6% i Demokratska partija Albanaca 7,6%. Bugarska lista To smo mi Vladimira Zaharijeva osvojila 61,8%, Koreni 26,66%, a za Bugare u Srbiji 9,6%. Romska manjina je listi Srbija za Rome Zajedno možemo sve dala 95,5%, a listi za jedinstvo Roma Srbije 3,08%. Kako je saopšteno iz RIK-a, izbori su uspešno završeni za svih 19 saveta koji su birani neposredno. Konačni rezultati biće objavljeni u roku od 96 sati od zatvaranja biračkih mesta ukoliko ne bude prijava nepravilnosti i ponavljanja glasanja. Novica Tončev, dosadašnji predsjednik opštinskog odbora SPS Surdulica i ministar u vladi Republike Srbije, ponovo je izabran za lidera surduličkih socijalista. Na svečanoj izbornoj konferenciji izabrano je rukovodstvo opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije, kao i delegati za 11. kongres SPS-a koji će biti održan 17. decembra u Beogradu. Za predsjednika Socijalističke partije Srbije jednoglasno je predložen Ivica Dačić. Sve što radimo u SPS-u je jedino i isključivo u službi građana i u cilju njihovog kvalitetnijeg života. Interesi države su za SPS uvek ispred svega. Mi smo ozbiljna i odgovorna partija sa poreklom i identitetom i na tome uvek insistiramo. U ovim izazovnim i teškim vremenima važno je da svi imamo isti cilj i da nam Srbije i svi njeni građani budu na prvom mestu, izjavio je Novica Tončev. U skladu sa dnevnim redom, pored izbora radnih tela, jednoglasno je u svojem poslovniku o radu izveštaj o radu opštinskog odbora SPS Surdulica, način izbora predsjednika opštinskog odbora i članova, delegata za Kongres Socijalističke partije Srbije i kandidata za najodgovornije funkcije u SPS-u. Ministarstvo odbrane saopštilo je da je u organizaciji Centra za mirovne operacije u bazi Jug kod Bujanovca otpočela realizacija međunarodnog kursa za štabne oficire Ujedinjenih nacija koji pohađaju pripadnici Vojske Srbije, Ministarstvo unutrašnjih poslova i oružanih snaga 7 stranih zemalja. Polaznici kursa će tokom tronedeljne obuke obučavati za rad na štabnim dužnostima u mirovnim operacijama u skladu sa procedurama i standardima Ujedinjenih nacija. Programom obuke su obuhvaćeni osnovni aspekti funkcionisanja integrisanih misija Ujedinjenih nacija, upoznavanje sa procesom planiranja u vojnoj komponenti misije, štabnim funkcijama i procedurama, a značajan deo kursa je posvećen razmatranju najnovijih iskustava kursa po standardima i procedurama Ujedinjenih nacija. Centar za mirovne operacije je sertifikovan od strane Departmana Ujedinjenih nacija za mirovne operacije i podršku na terenu. Interesovanje stranih zemalja za upućivanje svog osoblja na ovaj kurs je tradicionalno veliko, što govori o poverenju u sistem obuke u Vojsci Srbije za učešće u mirovnim operacijama. Ministarstvo odbrane uputilo je poziv svim državljanima Srbije starosti od 19 do 30 godina koji žele da postanu pripadnici Vojske Srbije da se prijave za dobrovoljno služenje šestomesečnog vojnog roka sa oružjem. Poziv za prijavu otvoren je tokom čitave godine, a do kraja novembra traje prijavljivanje za decembarski uputni rok. Prijavu za dobrovoljno služenje vojnog roka i vojno-stručno osposobljavanje za rezervne oficire moguće je podneti u svim filijalama Pošte Srbije na portalu e-uprave, kao i u centrima Ministarstva odbrane na nekadašnjim vojnim odsecima. Mladići i devojke koji se odluče da dobrovoljno služe vojni rok u stroju Vojske Srbije, pored mogućnosti da steknu nove veštine, upoznaju se sa savremenim naoružanjem i opremom, primaći i mesečnu platu u iznosu od oko 38.000 dinara. Biće im obezbeđene naknade putnih troškova, zdravstveno osiguranje, smeštaj, ishrana, kao i vojna odeća i obuća. Također, nakon odsluženja vojnog roka, zainteresovanim mladićima i devojkama pruža se mogućnost da odmah stupe u profesionalnu vojnu službu u Vojsci Srbije po ubrzanoj proceduri. Svi zainteresovani detaljne informacije u vezi sa uslovima i postupkom prijavljivanja za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem u Vojsci Srbije u 2022. godini mogu da dobiju u centrima Ministarstva odbrane u svojim opštinama i gradovima.
Članovi udruženja roditelja dece u Vranju sa dijabetesom juče su povodom svetskog dana dijabetesa obišli prostorije udruženja onkoloških pacijenata gde su održali akciju besplatnog merenja šećera u krvi. Pričali smo o dijabetesu i o tome koliko je važno da se međusobno podržavamo. Poglede prisutnih i njihovi osmesi govorili su nam da radimo nešto veoma važno. Saopštili su iz udruženja roditelja dece sa dijabetesom. Prilikom sprovođenja ove akcije prisutnima su podeljeni aparati za merenje šećera u krvi i suplementi koja su brza pomoć kod hipoglikemije, koje je donirala kompanija Ados, knjižica sa predlozima za zdrave obroke koje je poklonila Bojana Marković i Plavi krug, knjiga Mi i drugi Jelisavete Fotić, koja govori o borbi protiv diskriminacije i drugim oblicima stigme kod dijabetesa. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19, testirane su 283 osobe sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 13 lica pozitivno na koronavirus, od toga po 5 iz Vranja i Surdulice, dok su 3 iz Vladičinog Hana. U ostalim opštinama okruga nije bilo novih slučajeva zaražavanja COVID-19. Vreme sutra, umereno do potpuno oblačno, posle podne na severu i zapadu, a uveče i tokom noći i u ostalim krajevima. Mestimično sa kišom, vetar slab i umeren, južni i jugozapadni, uveče u skretanju na severozapadni pravac na severu Srbije. Najniža temperatura od 3 do 9, najviša dnevna od 14 do 18 stepeni.